Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o nekim specijalnim trouglovima i pokazat ćemo kako se rade zadaci sa ovim specijalnim trouglovima. Prvi specijalni trougao koji imamo je i poznat kao pravougli trougao sa uglovima 30, 60 i 90. Ajmo da nacrtamo jedan pravougli trougao. Obično imamo da je pravougao kod temena C, a ova preostala temena, recimo A i B, imaju neke svoje uglove, ugao kod temena A 30, na primjer ugao kod temena B 60. Mi kod ovakvog trougla pravouglog 30, 60, 90 imamo osobinu da najkraća kateta, koja je najkraća kateta? Najkraća kateta je BC. Kako mi određujemo najkraću katetu? Najkraću katetu određujemo tako što se nalazi preko puta najmanjeg ugla. Ovaj ugao je najmanji jer je 30 stepeni, preko puta njega se nalazi najmanja kateta. Ako je ona neke dužine, recimo dužine A, onda će hipotenuza biti duplo duža od te kraće katete. Dakle, ovu hipotenuzu koju imamo AB, odnosno to je ova stranica preko puta pravog ugla, će biti duplo veća od nje. Dakle, u svakom ovako pravouglom trouglu 30, 60, 90, kraća kateta je duplo manja od hipotenuze, odnosno hipotenuza je duplo veća od kraće katete. A kako možemo dobijemo dužinu ove stranice AC? Ako imamo ovako jedan trougao, pa mu nadodamo još jedan isti takav, šta dobijemo, koji trougao dobijemo? Ovdje će također biti 30 stepeni, ovdje 60, pa ako posmatramo ovaj veliki trougao, vidjet ćemo da je taj veliki trougao zapravo jedan jednakostranični trougao, jer ima sva tri unutrašnja ugla od po 60 stepeni. I onda je ovdje ta stranica AC zapravo visina tog jednakostraničnog trougla. Kako dobijemo visinu jednakostraničnog trougla? Dobijemo po formuli A koren iz 3 sa 2. Međutim, ovdje su sve naše stranice 2A, pa to kad ubacimo 2A puta koren iz 3 sa 2, dobit će se da je dužina stranice AC A koren iz 3. Znači, još jednom, ako imamo neki pravougli trougao sa uglovima 30, 60 i 90, ako imamo hipotenuzu 2A, manja kateta će biti A, a ova kateta veća će biti A koren iz 3. Sljedeći specijalan trougao koji imamo u matematici je jednakokrako pravougli trougao. Jednakokrako pravougli trougao će imati osobinu da su mu dužine krakova jednake. Dakle, ako ovdje imamo pravougao kod temena C, s obzirom da je on jednakokrak, imat će preostale unutrašnje uglove od po 45 stepeni. S obzirom da su ti uglovi jednaki, onda će dužina ovih stranica, odnosno kateta koje se nalaze preko puta tih jednakih uglova, također biti jednake. Dakle, ovdje će biti A i ovdje će biti A. A kako možemo dobijemo kolika je dužina ove naše hipotenuze AB? Možemo da dobijemo tako što nadodamo ovom trouglu još jedan trougao. Dakle, ako ovako produžimo, da bismo dodali još jedan trougao, onda će i ovdje biti 45 stepeni, ovdje 45, ovdje 90. I dobit ćemo da je ova velika figura zapravo kvadrat. Tako da ovu hipotenuzu AB koju tražimo će nam predstavljati dijagonalu kvadrata. A kako dobijemo dijagonalu kvadrata stranice A, dobijemo po formuli A puta koren iz 2. Dakle, kad dobijemo u matematici jednakokrako pravougli trougao, da ima jedan prav ugao i dva ugla od po 45 stepeni, njegove katete su recimo A i A, a hipotenuza se dobija pomoću formule A puta koren iz 2. Ajmo da krenemo sa zadacima. Prvi zadatak koji imamo ovdje je da imamo neki trougao ABC koji je jednakokrako pravougli. Čim je on jednakokrako pravougli, to znači da ima dva unutrašnje ugla od po 45 stepeni i prav ugao kod temena C. Ove preostala temena su A i B. Kaže da te dužina stranice AB da je 10 koren iz 2. Potrebno je da izračunamo dužinu stranice AC, znači ovo AC je nepoznato. Šta mi ovdje imamo od osobina koje smo dobili, koje su vezane za jednakokrako pravougli trougao? Pa imamo da su katete iste dužine. Dakle, ako ja stavim da je ovdje kateta A, onda će ova nepoznata kateta također biti A, a hipotenuza će se izračunavati po formuli A koren iz 2. Znači, nama će ovo A koren iz 2, A puta koren iz 2, zapravo biti 10 koren iz 2, odnosno 10 puta koren iz 2. I onda možemo da skratimo ovdje ovaj koren iz 2 i koren iz 2 i dobit ćemo da je dužina
stranice AC jednako 10 cm. Dakle, ovo ako je bilo nepoznato je 10 cm. Ajmo sada da uradimo sljedeći zadatak. Opet i ovdje imamo da nam je dat jednak okrak pravougli trougao. Pravougao je kod temena C. Preostala temena su A i B. Imamo da je dužina stranice AB 6 cm. Potrebno je da izračunamo dužinu stranice AC. Dakle, dužina ove stranice AC je nepoznata. S obzirom da on je jednak okrak pravougli trouglo, imamo da su unutrašnji uglovi 45, 45 i 90. Mi znamo, dakle, kod takvog trougla da su katete dužine A i A, a hipotenuza da je A koren iz 2. Drugim rečima, ova stanica AC koja je nepoznata ja mogu da obeležim sa A i ovu BC mogu da obeležim sa A, a ova hipotenuza koja je data da je 6 je zapravo A koren iz 2. Dakle, imat ćemo da je A puta koren iz 2 jednako 6. Ovdje imamo jednačinu gdje je nepoznat prvi činilac, njega ćemo dobiti tako što proizvod podelimo poznatim činiocem. Znači, to će biti jednako 6 podeljeno sa koren iz 2 ili 6 kroz koren iz 2. A će biti jednako, ne ostavljamo ovako, ne smemo da imamo koren dole u razumku, pa ćemo morati da racionališemo, pomnožimo i gore i dole sa korenom iz 2. Gore kad pomnožimo 6 sa korenom iz 2, to će biti 6 korena iz 2, a dole kad pomnožimo koren iz 2 puta koren iz 2, to će biti, recimo, koren iz 4, odnosno A će biti jednako 6 koren iz 2, koren iz 4 je 2, pa možemo skratimo šesticu i dvojku sa 2, ovdje će ostati 1 gore 3, i imat ćemo da je A zapravo jednako 3 koren iz 2 cm, ovo kroz 1, dakle razumačku crtu i kroz 1 nema potrebe da pišete. Dakle, dobili smo da je ova nepoznata stranica bila dužine 3 koren iz 2 cm. Sljedeći zadatak koji imamo, imamo ABC da je pravougli trougao sa pravim uglom kod temena C. Dakle, stavit ćemo ovdje da je pravougao kod temena C. Preostala temena su A i B. Imamo da je dužina stranice BC 12 cm, to je ovdje, da je ugao kod temena B 60 stepeni, dakle stavit ćemo da ovdje 60 ide ugao kod A 30 stepeni, potrebno je da nađemo dužine stranica AC i AB, dakle ovo AC je znak pitanja i ovo AB će biti jednako znaku pitanja. E sad, mi smo rekli kod ovakvog pravouglog trougla sa uglovima 30, 60 i 90 da nam kraća kateta, recimo, je dužine A, onda će hipotenuza biti 2A, a ova duža kateta će biti jednaka A koren iz 3. Drugim rečima, mi ovdje u zadatku ćemo imati da je A 12, a nepoznata je ova hipotenuza koja je 2A i nepoznata je kateta koja je A koren iz 3. I onda vrlo lako to možemo da nađemo. Dakle, AB će biti jednako 2 puta A, odnosno AB će biti jednako 2 puta 12, AB će biti jednako 24 cm. Dobili smo da je hipotenuza 24 cm, a kako da dobijemo ovu katetu AC? AC ćemo dobiti po formuli A puta koren iz 3, odnosno AC će biti jednako, umjesto A pišemo 12, pa će to biti 12 puta koren iz 3 cm i time smo dobili i dužinu ove druge katete. Sad imamo jedan zadatak koji će nas možda malo naterati na neko razmišljanje. Dakle, imamo jedan trougao sa uglovima 45 stepeni 60, treći ugao je nepoznat, imamo jednu stranicu da je dužine 4 cm, potrebno je da nađemo dužinu stranice AB i potrebno je da nađemo dužinu stranice AC. Ideja kako ćemo da uradimo ovaj zadatak je da spustimo visinu iz temena C na stranicu AB, visina ide pod pravim uglom, dakle ovdje će biti pravougao, odnosno ugao 90 stepeni, također će i sa druge strane biti pravougao. E sad dajmo da posmatramo, ovdje možemo stavimo da je recimo teme D. Ajmo sada da posmatramo ovaj trougao sa leve strane ADC. Imamo jedan pravougao, imamo jedan ugao 45 stepeni, to će značiti da će i ovaj drugi ugao morati da bude jednak 45 stepeni, dakle dobijamo da je taj trougao ADC jednak okrako pravougli trougao. Sa druge strane, sa ove desne strane imamo da je trougao također pravougli, ima jedan pravougao, ugao od 60 stepeni, dakle treći ugao će biti jednak uglu od 30 stepeni. I onda imamo da je to naš trougao 30, 60, 90. Imamo ovdje hipotenuzu tog trougla da je 4 cm. Ajmo da izračunamo i ostale stranice tog trougla. Mi smo rekli da kad imamo tako neki trougao od 30, 60, 90, ovdje recimo 30, 60, 90,
da nam je stranica preko puta uglo 30 stepeni, odnosno kraća ka teta A, da je hipotenuza 2A i da je duža ka teta A koren iz 3. Drugim rečima, ova naša hipotenuza ovde će biti jednaka 2A, ova duža ka teta će biti jednaka A koren iz 3 i kraća ka teta će biti jednaka A. Dakle, mi imamo da je BC jednako 4 cm po tekstu zadatka, a da je to jednako 2A. 2A je jednako, dakle, 4. Kako iz ovoga možemo dobijemo A? Pa A možemo dobijemo tako što četvorku podelimo sa 2. A će biti jednako 2 cm. Čim smo dobili da je A 2 cm, to znači da je ova dužina DB, s obzirom da je ona A jednaka 2 cm, i potrebno je da nađemo dužinu ovu CD. CD će biti jednako A puta koren iz 3, odnosno CD će biti jednako A nam je 2 i samo koren iz 3 dopišemo, dakle to će biti 2 koren iz 3, ova stranica ovde je 2 koren iz 3. E sada, ajmo da posmatramo tu stranicu CD u okviru ovog trougla sa leve strane. Mi smo rekli da je to jednakokrako pravougli trougao, pa kad imamo tako neki trougao da je ovde pravougao, ovde uglavio 45 stepeni, onda su katete jednake, dakle ako je ovde bila kateta A i ovde će biti kateta A, a hipotenuza će biti A koren iz 2. Tu je mečima, ako smo dobili da je ovde 2 koren iz 3, onda će ova donja stranica AD također biti 2 koren iz 3. Dakle, AD će biti jednako 2 koren iz 3, pošto ona isto jednaka sa CD. I potrebno je još da nađemo ovu hipotenuzu, hipotenuza je AC, hipotenuzu dobijemo po formuli A koren iz 2. A šta smo uzeli za ovo naše A? Možda je trebalo ovako, stavljam x-ove, pošto ajde u ovom prvom truglu je A, a ovom drugom da budu x-ovi. Znači, katete su dužine recimo x, a hipotenuza x koren iz 2. Mi imamo ovde da nam je x jednako 2 koren iz 3. Potrebno je da nađemo hipotenuzu AC, koja je po formuli jednaka x puta koren iz 2, odnosno AC će biti jednako, umjesto x pišemo ovo 2 koren iz 3 i puta koren iz 2. AC će biti jednako 2 puta, množimo ovo koren iz 3 puta koren iz 2, to je koren iz 6. Dobijemo da je AC jednako 2 koren iz 6 cm, a AB ćemo dobiti tako što saberemo ove dve dužine, saberemo ovo i ovo. Dakle, nama će AB biti jednako kada saberemo AD i DB, AB će biti jednako AD je 2 koren iz 3, DB je 2. I to tako ostavimo. I dobili smo dužine ovih naših stranica. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.